Manifestacija u susret festu u toku je u kulturnom centru. Inđinđani imaju priliku da se podsete legendarnih filmova koji su tokom vremena obeležili filmski festival Fest, a odabrana su ostvarenja uglavnom iz 70-ih godina. Ono što sledi jesu opet utorak i sredu, znači 25. i 26. februar, filmovi Paklena pomoranđa Stanleya Kubricka i Letin Kukavičeg gnezda Miloša Formana, a 4. i 5. marta prikazujemo filmove Taksista i Apokalipsa danas. U suštini odlučili smo se za ovo kako bismo nekako i filmskim ljubiteljima i poznavacima filma i onima koji su žele da postanu približili malo neke od legendarnih filmova koji su uticali dosta na današnju kinematografiju, tako da ulaz je slobodan. Svi filmovi sa projekcije počinju u 20:30. Svi izabrani filmovi su obeležili epohu u kojoj su nastali, a odličan su uvod u manifestaciju Pogled na fest, na kojoj će se prikazivati aktuelni filmovi sa ovogodišnjeg festa, a koja će biti održana od 6. do 11. marta u KC-u. Program će biti naknadno objavljen.